Aktuelni šampion Srbije u futsalu, klub malog fudbala Loznica Grad predstavio je novu garnituru dresova u kojoj će nastupati u predstojećoj sezoni prve futsal lige Srbije i UEFA lige šampiona. Predstavljanje je održano u prostorijama regionalnog bokserskog centra, a novu opremu klubu je donirao predsjednik Bokserskog saveza Srbije Nenad Borovčanin. Također bih pozdravio sve naše pratioce i navijače naše i obradovao ih time što smo sklopili taj tehnički ugovor uz pomoć naravno gospodina Nenada Borovčanina sa sportskom kućom Homom, koja je renomirani proizvođač te sportske opreme u kojoj ćemo nastupati sljedeće sezone. I mislim, vidite iza mene da je oprema jako kvalitetna, jako dobra, u kojoj nastupaju mnogi klubovi na sportskim scenama. Pred rukovodstvom kluba je i izazovan prelazni rok. Posle istorijske sezone u kojoj su osvojili duplu krunu bez jednog poraza, veliki broj igrača napustio je Loznicu i karijeru nastavio u finansijski moćnijim klubovima. Uprkos tome u klubu veruju da će i naredne sezone imati tim sposoban da se bori za najviše plasmane. Kod nas u našem gradu dobili smo domaćinstvo za odigravanje te main raunda od 27. oktobra do 2. novembra. Biće tu kod nas u hali. Znači, opet ćemo ugostiti tri evropske ekipe, jednu ekipu iz Ukrajine i najvjerovatnije ta dva ostala protivnika će doći iz predkvalifikacija, a po nekim našim procenama trebalo bi to da bude ekipa jedna iz Austrije i jedna iz Češke. Mislim, u toj ligi šampiona sami znate da su to prvaci svih tih zemalja, da su jako organizovani timovi u svakom smislu te riječi, i u materijalnom i u sportskom i u svakom smislu, možda iznad nas mnogo, ali mi ćemo se opet truditi da napravimo neki rezultat. Mislim, to će nam biti, to bi nam bio neki možda i u prvoj polusezoni neki osnovni cilj da pokušamo da se plasiramo tu u osminu finala. Mi smo otprilike negde 80% ekipe već napravili, ostalo je još par imena koje treba da dovedemo, par igrača, sa njima smo u pregovorima, ali ne bi ništa još iznosio, ali verovatno ćemo to završiti u par dana kako bi imali, mislim i sada mi imamo 80% ekipe već formirane, fali nam to još nešto što ćemo svakako to rešiti u nekom narednom periodu, da bi do 10. augusta, kad su planirane pripreme, da bi imali ekipu na okup. Trener Stefan Despotović ističe da će predstojeća sezona biti znatno zahtevnija, ali da ambicije kluba ostaju nepromenjene. I pored odlaska nosilaca igre, cilj je borba za trofeje u domaćem prvenstvu i iskorak na evropskoj sceni. Znali smo da će biti jako teško da ceo tim bukvalno da zadržimo, jer bili smo praćeni mnogo igrači naši su imali mnogo ponuda, tako da smo imali pred nama težak jedan period da zadržimo i nismo uspjeli da zadržimo gro ekipe. Opet smo se adekvatno pojačali, tu smo još da finaliziramo sa, da kažem, 2 pojačanja do kraja ovog prelaznog roka i mislim da ćemo imati adekvatan tim za opet neke velike ambicije ovog kluba. Znamo da nećemo imati možda kvalitetan tim kao što smo imali prošle godine, ali siguran sam da radom i trudom da ćemo taj nedostatak možda u kvalitetu nadomestiti. Loznica će ove jeseni biti domaćin glavne runde UEFA lige šampiona u futsalu. Turnir će biti odigran od 27. oktobra do 2. novembra, kada će u Loznicu stići šampioni više evropskih država. U klubu veruju da će upravo podrška domaće publike biti jedan od ključnih aduta u borbi za plasman u osminu finala. Naravno, ambicije su mene kao trenera i celog tima da budemo prvi u toj grupi, da se plasiramo u osminu finala i da našoj publici donesemo još neke radosti. Loznica je šampionski klub, Loznica je, da kažem, brend futsala u Srbiji. Loznica uvek ide na najviše ambicija, to su play-off, finale, titule i sve ono što prati ovaj klub. Pripreme kluba malog fudbala Loznica Grad počinju 10. avgusta, kada će stručni štab na okupu imati gotovo kompletan tim. Prvi izazovi u novoj sezoni biće odbrana domaćih trofeja, ali i pokušaj da se ostvari najbolji rezultat kluba u evropskim takmičenjima.